prosto bih želio da apelujem da odblokiramo rad Skupštine. Ovdje je nekome palo na pamet da suspenduje ustavno pravo poslanika. Nama je u martu mjesecu oduzeto pravo da pitamo premijera, kroz formu premijerskog sata, i oduzeto je pravo poslanicima da pitaju ministre kroz formu poslaničkih pitanja. Mnogi od ovih tema kojima mi danas pričamo mogle su da budu i predmet rada na samom plenumu. Ja ne znam kako je neko smislio ili umislio da direktno krši Ustav i direktno krši poslovnik nezakazivanjem sjednice premijerskog sata i poslaničkih pitanja. Unazad 10 godina, ako ne i više, od kad su ti instituti uvedeni, svakog marta, obično krajem marta, posle 25. marta, znači kada smo u redovnom zasjedanju, bilo je prošle godine, kolega Krapoviću, 28. marta, nije bilo u decembru prošle godine, nije bilo u decembru prošle godine, iz razloga što je vlada imenovana 4. decembra, svake godine u martu, svake godine, svakog mjeseca u redovnom zasjedanju imali smo premijerski sat i poslanička pitanja. Jedino se to desilo ove godine, ne znam pod kojim opravdanjem, jer mi imamo vladu. To što je vlada u tehničkom mandatu, to je neka druga priča, ali ne može se bilo čijom voljom oduzimati pravo da mi pitamo premijera, a premijera bismo mogli da pitamo, ne znam, i o zakonu o akcizama, i o tome gdje je paket mjera pomoći građanima i privredi. Zašto smo jedina zemlja koja to nije usvojila? Zašto s pravom trpimo kritike javnosti? Zašto ova skupština ne radi? Ova skupština u plenumu ne radi zato što je neko odlučio da je zaključa. Zaključa do te mjere da je sebi dao za pravo da ne zakazuje sjednice premijerskog sata i poslanički pitanje.